Na prestižnom takmičenju Trofej Beograda obrenovački džudisti okitili su se novim medaljama. Učestvovale su ekipe iz 6 zemalja sa preko 150 takmičara. U konkurenciji kadeta muške i ženske naši takmičari su osvojili prvi pehar u ovoj godini. Bili smo treći ispred renomiranih klubova kao što je Kinez iz Niša i inostranih klubova. Osvojili smo ukupno 5 medalja, od toga 3 srebrne i 2 bronzane i to je dobar pokazatelj da smo dobro se pripremili za takmičenje koje se održalo u Beogradu. Već narednog vikenda obrenovački džudisti imaju šansu za nove medalje i pehare u Vršcu. U nedelju očekuje nas isto međunarodni turnir u Vršcu gde se očekuje učešće preko 500 takmičara iz 6-7 zemalja i naravno mi ćemo nastupati sa otprilike 15 naših takmičara gde očekujemo da ćemo osvojiti nekoliko medalja. Pravi spektakl na treninzima judo kluba Radnički je mala Dunja Gradojević koja ima samo 2 godine, ali se to ne primećuje kada radi sklekove i zgibove poput odraslog džudiste. Možda će i ona jednoga dana postati član judo ili sambo reprezentacije Srbije i tako nastaviti obrenovačku tradiciju uspeha u ovim sportovima.